Šta o mini mindu misle oni kojima je ovaj vrtić i namenjen i koji u njemu provode najviše vremena? Mališani koji su jedva uspjeli da u pauzama igre izdvoje vreme i razgovaraju sa nama kažu da je baš ovaj prostor mesto gdje se najbolje igraju. Meni se najviše sviđa da se igram sa drugarima. Imaš li puno drugara ovdje, slušaju li vaspitači? Da. Kakve su igračke sa kojima se igrate? Lepe. Najviše volim da se igram sa Antonelom. A šta je to što se vi najčešće igrate? Kada ste ovdje u zatvorenom, a šta, na primjer, kad izađete napolje? Pa igramo se šoge. Pa najviše se igram puzlica i najbolji mi drug Vukan. I imam 6,5 godina i zovem se Jakov. Volim najviše da se igram sa knjigama. Kakvi su drugari? Dobri. Predškolska ustanova Mini Mind prostire se na površini od 80 ari. Mesta ima za oko 220 dece, a u ovu kućicu svakog radnog dana dolazi 60 mališana. Za sada, jer je upis dece u toku. Tim od 10 vaspitača sa dugogodišnjim iskustvom u radu sa decom svih uzrasta brine o mališanima u savremenom prostranom multifunkcionalnom prostoru koji je uređen po najvišim standardima. Zdravu i izbalansiranu ishranu propisuje nutricionista. Posebno su opremljeni prostori za slikarsku, muzičku i dramsku radionicu i sportsko-rekreativne aktivnosti. Ono što je novina kod nas u radu je jedan neposredni rad na engleskom jeziku, znači deca će imati priliku da sa saradnicima za engleski jezik u neposrednom radu razgovaraju na dva jezika, srpski i engleski. I također neka novina je da ćemo imati prilike da imamo javni prevoz, odnosno smo dogovorili sa gradom, odnosno sa javnom komunalnim preduzećem Šumadija, da će prevoz, odnosno autobuska linija 608, saobraćati do nas i da će roditelji moći decu da pošalju u pratnji vaspitača do naše ustanove. Vrata Mini Minda nisu otvorena samo za decu zaposlenih u Mind grupi, već i ostalih zainteresovanih roditelja. Zato je i organizovana manifestacija Dan otvorenih vrata gdje su roditelji i deca mogli da se upoznaju sa prostorom i vaspitačima i čuju iskustva i najmlađih i roditelja. Vidite da je okoliš prilično onako lep, uređen je za decu, sve adaptirano onako kako treba da bude, kako u stvari svaki vrtić treba da izgleda, tako da ne znam, prosto sve ukupno mi daje utisak da je to to i da je to bio pravi izbor. U predškolskoj ustanovi Mini Mind podsjećaju roditelje da je u toku upis dece u vrtiće uz subvencije grada i pozivaju ih da sa mališanima posete ovo obdanište.